Dinar je prema evru na istom nivou kao pre mesec dana, a na godišnjem nivou je slabiji za 2,8%. Narodna banka Srbije je od početka godine kupila na međubankarskom deviznom tržištu 525 miliona evra i prodala 860 miliona evra kako bi ublažila veće dnevne oscilacije kursa. Donosimo i detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 3. oktobar. Najmanje dinara za prodat evro danas biste dobili u banci Intesa 120,13, dok je najpovoljnija za prodaju evra bila Opportunity banka 121,13 dinara za evro. Pri kupovini evropske valute najviše dinara uzimala je Alfa banka 126,29, dok je najpovoljnija za kupovinu bila Opportunity banka 125,06 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 122, dok se prodavao za 124 dinara. Za američki dolar najviše dinara nudila je Komercijalna banka 106,95, dok biste najmanje dinara pri prodaji dolara dobili u banci Intesa 104,15. Najmanje dinara pri kupovini američke valute trebalo je izdvojiti u Komercijalnoj banci 112,32, dok je najviše dinara pri prodaji dolara uzimala banka Intesa 115,12. Za švajcarski franak najviše dinara danas je nudila Credit Agricole banka 109,94, dok je ProCredit banka bila najnepovoljnija 107,12 dinara za franak. Pri kupovini švajcarca najmanje dinara trebalo izdvojiti u Credit Agricole banci 115,58, dok je ProCredit banka za 2 dinara i 81 paru bila skuplja 118,39 dinara za franak.